Biće potrebno 10 do 15 godina da se popune zapadne zalihe artiljerijske municije koja se koristi za podršku ukrajinskoj vojsci u borbi protiv ruske agresije. Ovu informaciju saopštio je vlasnik velikog proizvođača oružja Čehoslovačka grupa. Uprkos prilivu municije u Ukrajinu, vlasnik Mihail Strnad rekao je da ukrajinskim snagama ponestaje municije jer zapadne vlade polako ostaju bez svojih arsenala zbog ograničenja proizvodnih kapaciteta. Artiljerijska municija je ovih dana veoma retka roba, rekao je on. Procenjujem da će biti potrebno 10-15 godina da se popune zalihe zapadnih armija zbog rata u Ukrajini, dodao je Strnad. Evropske vlade su u velikoj meri iskoristile svoje arsenale da podrže Ukrajinu. Strnad kaže da Ukrajina ispali 40.000 granata nedeljno iz nekoliko stotina haubica koje su joj dale zapadne zemlje. Mnogo toga je isporučeno Ukrajini, rekao je on. Međutim, činjenica je da Ukrajinci danas pucaju manje nego što bi mogli jer nemaju dovoljno municije. Čehoslovačka grupa je glavni snabdevač Ukrajine modernizovanim oružjem iz sovjetskog doba, uključujući tenkove, haubice, višecevne raketne bacače i borbena vozila. Na svom inventaru ima 90 modernizovanih tenkova koje su platile Sjedinjene Države i Holandija. Međutim, zalihe oružja iz sovjetskog doba također su se smanjile, a na tržištu je ostalo malo pogodnog za modernizaciju i isporuku u Ukrajinu, ističe Strnad.